Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Efikasnim operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji rasvetljeno je razbojništvo izvršeno prekjuče na štetu dvojice stranih državljana i otkrivena tri mladića starosti od 17 do 19 godina koji se sumnjiče za ovo krivično delo. Oni se terete da su maskirani, prestreli oštećene u blizini tržnog centra, fizički ih napali i oduzeli im zlatan lančić, sat i nešto novca. Protiv usumnjičenih podneta je krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Rasvetlili su i krivično delo ugrožavanje opasnim oruđem pri tuči i svađi i pronašli 18-godišnjaka za kojeg se sumnja da je verbalno i fizički sa polomljenom staklenom flašom u ruci napao mladića u blizini tržnog centra. Napadnuti mladić nije povređen. Danas je drugi dan rasprave o izboru nove vlade i ekspozeu mandatara Aleksandra Vučića. Raspravu su obeležile polemike pojedinih opozicionih poslanika i mandatara, kao i verbalni dueli predsjednice parlamenta Maje Gojković sa liderom pokreta Dosta je bilo. Nakon završetka rasprave sledi glasanje. Nova vlada Srbije imaće 8 novih članova, ali i jednak broj resora kao i prethodna. Od sada građani opštine Stara Pazova imaju mogućnost da se informišu, pokrenu neku inicijativu ili zajedničku akciju, ali i da ukažu na probleme sa kojima se susreću zahvaljujući novo otvorenoj Kancelariji za komunikaciju narodnih poslanika sa građanima. Kancelarija se nalazi u ulici Ćirila i Metodija broj 10 u Staroj Pazovi i otvorena je od 10 do 12 časova za sve zainteresovane građane sa kojima će razgovarati narodna poslanica Ljibuška Lakatoš. Sa kancelarijom možete stupiti u kontakt i putem maila kancelarija.starapazova@gmail.com. Zbog planiranih radova u Novoj Pazovi 12. avgusta bez struje u vremenu od 8.30 do 14.30 ostaće potrošači u sljedećim ulicama: Đure Đakovića od broja 37.50 do kraja, Vojvode Putnika Miloša Obilića od broja 68 do kraja, Poljski put Braće Jugović. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Građani koji u svom posjedu imaju kuće, stanove, zemljište do 15. avgusta moraju da izmire treću ovogodišnju ratu poreza na imovinu. 4. jula ove godine istekao je rok za podnošenje zahteva za reprogram dugovanja, po kojem su dužnici dug mogli da otplate na više rata uz otpis kamate. U opštini Stara Pazova podnet je veliki broj zahteva za reprogram, potvrdila nam je Divna Stefanović, načelnica Odeljenja za utvrđivanje, naplatu i kontrolu javnih prihoda. Oni koji nisu podneli zahtev za reprogram duga, a nisu u mogućnosti da isti plate odjednom, imaju mogućnost da se obrate ovom odeljenju za dogovor oko više mjesečnih rata, s tim da se kamata neće otpisati u celini. Sankcija za neplaćanje poreza na imovinu je prinudna naplata koja nikome nije prijatna, a to znači blokadu bankovnog računa, hipoteku, popis pokretne i nepokretne imovine, što stvara dodatne troškove. Posljednja ovogodišnja rata poreza na imovinu stiže na naplatu 15. novembra. Srpski teniser Dušan Lajović napravio je iznenađenje u meksičkom Los Cabosu pošto je pobedio Australijanca Bernarda Tomića 7-6, 3-6, 6-4 i plasirao se u četvrtfinale turnira. Lajović je protiv 20. tenisera slavio posle sat i 52 minuta igre i povećao prednost u međusobnom skoru na 2-0. On se u borbi za polufinale sastaje sa Špancem Nikolasom Almagrom, sedmim nosiocem na turniru. Turnir u Meksiku igra se za nagradni fond od 721.030 dolara. Sutra pretežno sunčano i malo toplije, povremeno uz oblačnost. Duvaće umeren do pojačan severozapadni vetar krajem dana u slabljenju. Minimalna temperatura 11, maksimalna dnevna 25 stepeni. Toliko, poštovani gledaoci, u današnjem izdanju Vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite dalje uz programe Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno!